Assalamu alaikum, je li vjerodostojan hadis u kome se kaže da je nar posebna vrsta voda, posebna vrsta voća? Ne znam da ima hadis koji govori da je nar posebna vrsta voća i da je nar nešto posebno odlikovan nečim. To nije ovaj o naru. Nar je spomenut u Kur'anu. Spominje se na par mjesta u Kur'anu ovaj nar, međutim da je posebna vrsta voća, to nije ovaj, koliko zna, to je ko šija. Šije nešto gotive nar posebno. U njih imaju nekakvi rivajeti. Ali kod ehlu sunneta to je kao i šljive, kruške. Isto, nema nikakve razlike, znači voće jedi šta se sviđa od toga.